Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Sjenica pridržavati Ustava. Zakona i statuta opštine Sjenica. Zakona i statuta opštine Sjenica. I da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. Da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. Rukovodeći se interesima građana. Rukovodeći se interesima građana. Zahvaljujem, ovim konstatujem da smo položili zakletvu i da imamo svi mandate i čestitam vam svima. Želim da vam predložim ovde kandidata za predsjednika Skupštine, gospodina Muhedina Fivljanina, diplomiranog politikologa, a čiji predlog su podržali i odbornici sa liste SPS. Gospodin Muhedin Fivljanin je veoma iskusan i obnašao visoke funkcije u lokalnoj samoupravi. Bio je na mjestu potpredsjednika opštine, načelnika opštinske uprave, zamjenik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, radio je kao državni sekretar u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i smatram da će dati pun doprinos i da će punim kapacitetom raditi u interesu lokalnog parlamenta, a da će također raditi u interesu građana opštine Sjenica. U tom smislu ja dajem podršku i pozivam sve odbornike, ne samo oni koji su dali predlog za gospodina Fivljanina, nego pozivam sve da daju taj predlog. Hvala. Dame i gospodo, poštovani odbornici i odbornice, želim da vas poselamim sa selamu alejkum i dobar dan. Predsedavajući, vas bi zamolio, pošto ide glasanje za predsjednika Skupštine, da stavite na dnevni red da u sali ostanu samo odbornici kako bi uspešno glasali i izvršili prebrojavanje. Odbornička grupa BDZ Sandžaka ima predlog jednog od najčasnijih među nama, gospodina Haruna Haradinovića. Harun Haradinović je vodio zbog ovoga, predsedavajući, molim da samo odborniče stanu kako hoćete. Haruna Haradinović je jedan od najčasnijih među nama, uspešno je ovu skupštinu vodio u dva mandata, duži niz godina je politički angažovan i molit ću ne samo odbornike BDZ-a, nego i sve ostale da podrže ovaj predlog BDZ-a. Hvala vam. Konstatujemo da je za predsjednika Skupštine izabrat gospodin Fivljanin. Za njega je glasalo 20 odbornika. Za gospodina Haradinovića 14, 4 nevažeća glasačka listića i 1 neupotrebljen. Ovim moj mandat završen, pozivam predsjednika Skupštine da zauzme. Radom, poštovane dame i gospodo, eselamu alejkum i dobar dan. Hvala vam svima što prisustvujete ovoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Sjenica. Želim da se zahvalim svima koji su glasali za moj izbor za predsjednika Skupštine opštine. Ono što ću vam reći je da ću u svom radu, u mandatu koji je pred nama, koristiti se i služiti prevashodno interesima građana, da ću raditi u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, odlukama Skupštine opštine Sjenica, a sve, kao što sam rekao, u interesu građana opštine Sjenica i u interesu razvoja našeg grada. Pozivam sve odbornike, sve odborničke grupe da se maksimalno uključe u rad Skupštine opštine i svih ostalih organa kako bi donosili što bolje i kvalitetnije odluke. U skladu sa tim pozivam vas da nastavimo sa radom. Novoizabranom predsjedniku Skupštine čestitam na izboru. Želim uspešan rad. Molim da se sprovode odluke u interesu građana, jer zato smo svi birani. Mi ćemo s ovog mjesta opozicije biti konstruktivna opozicija, daćemo sigurno svoj doprinos. Imamo i neko iskustvo s obzirom na stanje u kakvo nam je opština.
i sa mesta opozicije ćemo dati maksimalno doprinos. Molim da se maksimalno svi odbornici uključe i daju svoj doprinos u smislu poštovanja statuta i poslovnika, kako bi bolje i validnije odluke donosili. Još jednom ja vam čestitam najbolje što kažu što može biti, a ujedno koristim priliku s obzirom na, ako Bog da nastupajuće ramazanske dane, da vam mubarek lišem, mubarek Ramazan, da u zdravlju i rahatluku ispostimo zajedno, vama i vašim porodicama, ako Bog da sve najbolje, i u tom posebnom mjesecu Ramazanu da ova skupština priliči upravo onako kako to je, se i nalaže. Ja vam još jednom čestitam i hajli rače. Eselam aleikum i dobar dan. Uvaženi predsjedniče, čestitam, nek bude sa srećom. Ja sam imao zadovoljstvo da radim sa tobom. To ću pamtiti kao jedan od lepših perioda u mom životnom i radnom veku. Želim koalicijne većine da čestitam na pravilnu većinu. Ne sumnjam apsolutno da će se raditi u interesu građana, a mi ćemo biti konstruktivna opozicija onoliko koliko vi to budete htjeli i koliko nam budete dozvolili. Neka vam je hajirli sretno da se u zdravlju i veselju družite i mi sa vama naravno. Hvala vam lijepo. Izbor zamjenika predsjednika Skupštine opštine Sjenica u skladu sa statutom, zakonom, statutom opštine i poslovnikom Skupštine opštine Sjenica, izbor zamjenika predsjednika se bira na isti način kao i predsjednika Skupštine. Da li ima prijedloga u pisanom obliku? Gospodin Rade Rakonjac. Naš ime odborničkog kluba Socijalističke partije Sjenice, koja je podržala izbor gospodina Muhedina za predsjednika Skupštine, zahvaljujem. Također obećavam jedan sadržajan, ozbiljan i zakonit rad i evo odmah pred svima vama mu kažem da ćemo mi biti ne samo konstruktivni saradnici, nego i vrlo čvrsti ljudi koji će tražiti primjenu statuta, zakona i svih drugih propisa koji regulišu rad Skupštine. Svi mi zajedno imamo, ovdje ima jedna značajna većina koja je uočavala da je bilo ovih ili onih problema, mi to u hodu moramo zajedno otklanjati. Drugovi ili gospodu koji se predstavili kao opozicija, ja to ne smatram, to su ravnopravni odbornici koji će zajedno sa nama kroz nadna tela raditi. S druge strane, imam čast i kao građanin, i kao odbornik, ali i kao trenutno rukovodilac odborničkog kluba Socijalističke partije, da u ime određene grupe odbornika predložim za zamjenika predsjednika Skupštine opštine gospođu Babić Gordanu, doktora medicine, specijalistu, oftalmologa, osobu koja je rođena u Sjenici, koja je osnovnu i srednju školu završila u Sjenici kao odličan đak, koja je završila medicinski fakultet u Beogradu, tamo je stekla i specijalističke studije, danas radi u Domu zdravlja u Sjenici. Ona je inače odbornik od 2012. godine i do sada je obavljala funkciju zamjenika predsjednika Skupštine opštine i sa predlogom našim i sa inicijativom koju je potpisalo 20 odbornika, lično mislimo da ne samo da će davati doprinos, nego će biti jedan od meritovnih predstavnika koji će pratiti zakonit rad, kao što su prethodnici rekli. U obrazloženju, na osnovu člana 39 zakona o lokalnoj samoupravi, određeno je da predsjednik Skupštine opštine ima svog zamjenika. Na osnovu člana 58 statuta Skupštine opštine Sjenica, određeno je da predsjednik zamjenik predsjednika bira se onako kako se izabrao i predsjednik Skupštine, a poslovnikom radu propisane su procedure koje se nadam da će danas Skupština provesti. U skladu sa ovim predlogom i navedenim odredbama predlažem svim odbornicima da podrže naš predlog i da izvršimo, da izaberemo gospođu Babić Gordanu za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Sjenica. Hvala. Uz predlog predlažemo svu potrebnu dokumentaciju, to je inicijativa i saglasnost uvažene doktorke. 27 odbornika, od tog broja 20 je glasalo za, ostali nisu glasali. Konstatujem da je za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Sjenica izabrana doktorka Gordana Babić.
čestitam i pozivam doktorku Gocu da preuzme i zahvaljujem se našim odbornicama na pomoć. Hvala. Dame i gospodo, drugarice i drugovi, želim da se zahvalim što ste mi pružili podršku da i u ovom mandatu obavljam funkciju zamenika predsednika Skupštine opštine. Ovom prilikom želim da obećam da ću se maksimalno truditi svojim radom i zalaganjem da ova Skupština funkcioniše kako treba, kako je priliči i po zakonu. Zalagaću se za bolji život svih stanovnika Skupštine opštine koji žive na teritoriju opštine Sjenica, bez obzira na versku, nacionalnu ili neku drugu pripadnost. Vas sve želim da pozovem i da vas zamolim da ovom domu, odnosno ovoj Skupštini, pružimo dostojanstvo koje zaslužuje. Hvala vam puno. Zahvaljujem. Prelazimo šestu tačku dnevnog reda, postavljenje sekretara Skupštine opštine Sjenica. Na osnovu člana 40 Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 59 Statuta opštine Sjenica i člana 19 Poslovnika Skupštine opštine Sjenica, podnosim prijedlog kandidata za sekretara Skupštine opštine Sjenica. Molim malo tišine. Kao kandidata za sekretara Skupštine opštine Sjenica predlažem Papić Amela, diplomiranog pravnika iz Sjenice. Papić Amel, rođen je u Sjenici 1. februara 1986. godine. Osnovnu i srednju školu završio u Sjenici. Pravni fakultet na Univerzitetu u Beogradu, gde je stekao zvanje diplomiranog pravnika. Od 2011. godine obavljao je stručnu praksu u opštinskom javnom pravobranilaštvu u Sjenici, sve do oktobra 2012. godine, kada je postavljen za zamjenika načelnika opštinske uprave u Sjenici. Ovu funkciju obavljao je do juna 2014. godine, kada je postavljen na mjesto sekretara Skupštine opštine Sjenica, koju funkciju je obavljao do danas. Od aprila 2012. godine do danas obavlja i funkciju predsjednika opštinske izborne komisije. Položio je stručni i pravosudni ispit. Amel Papić u celokupnom svom dosadašnjem radu i javnom angažovanju pokazao je izuzetnu stručnost, veliko znanje, nesvakidašnje organizacione sposobnosti i maksimalno zalaganje za dobrobit i prosperitet svih građana opštine Sjenica i njen razvoj. U skladu sa statutom i poslovnikom poziva vas da se izjasnite javno dizanjem ruku za postavljanje sekretara Skupštine opštine Sjenica. Dakle, stavljam na glasanje Amela Papića za sekretara Skupštine opštine Sjenica. Ko je za, molim vas? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, dvanest, trinest, četrnest, petnest, šestnest, sedamnest, osamnest, devetnest, dvadeset. Ko je protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je za izbor sekretara Skupštine opštine Sjenica glasalo 20 i samo 20. Ja ću samo kratko da vam se zahvalim, već smo ranije sarađivali, skoro svi zajedno, znamo se i nadam se da ćemo imati dobru saradnju i u budući u narednom mandatu. Hvala. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to je izbor predsednika opštine, zamjenika i predsednika i članova opštinskog vijeća. Dozvolite mi da... Na osnovu člana 43 Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 62 Statuta opštine Sjenica i člana 23 Poslovnika Skupštine opštine Sjenica, predlažem kandidata za predsednika opštine Sjenica. Za predsednika opštine Sjenica predlažem Mujović Hazba, diplomiranog inženjera mašinstva iz Sjenice, člana stranke Demokratske akcije Sandžaka, odbornika u Skupštini opštine Sjenica ispred liste SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin. Biografija. Mujović Hazba rođen je u Sjenici 9. maja 1965. godine. Osnovnu školu završio u Raždaginji, srednju u Sjenici, a mašinski fakultet na Univerzitetu u Prištini je stekao zvanje diplomiranog inženjera mašinstva. Radio je kao profesor u srednjoj školi za grupu mašinskih predmeta i kao
konsultant za više organizacija u oblasti održivih izvora energije, komunalnog upravljanja i drugo. Odbornik je Skupštine opštine Sjenica u više skupštinskih saziva. Godine 2000. bio je predsednik Skupštine opštine Sjenica, a od 2000. do 2004. godine obavljao je dužnost direktora javnog komunalnog preduzeća Vrela Sjenica. Od 2010. do 2012. godine bio je zamjenik predsednika opštine, a od 2012. do 2016. godine predsednik opštine Sjenica. Gospodin Hazbo Mujović ima veliko iskustvo u vođenju opštine kao jedinice lokalne samouprave, izuzetne organizacione sposobnosti i veoma veliko znanje iz oblasti razvojnog planiranja i realizacije utvrđenih programa, strategija i pojedinačnih planova i projekata. Svojim nesebičnim zalaganjem, ogromnom energijom i posvećenošću poslu pokazao je spremnost na uspešno vođenje lokalne samouprave i usmeravanje njenog razvoja, što je konkretizovano kroz projekte rekonstrukcije i izgradnje najužeg gradskog jezera sa svom pratećom infrastrukturom i gradskim mostom i Sebiljom, izgradnje nacionalnog biatlog centra Žari, izgradnje velikog broja ulica u gradu i seoskih puteva na terenu itd. Mujović Hazbo je ostvario veoma dobru saradnju sa mnogim domaćim i međunarodnim organizacijama i institucijama, sa Vladom Republike Srbije i pojedinim ministarstvima, razvojnim agencijama, Evropskom unijom, mnogim ambasadama u Beogradu i drugim ustanovama. Izbor Mujović Hazbo za predsednika opštine Sjenica u interesu je razvoj opštine Sjenica i poboljšanja života svih njenih građana. Zahvaljujem. Poštovani kolege odbornice, poštovani kolege odbornici, eselamu alejkum i dobar dan. Zaista mi je čast biti ovde i doći u situaciju ponovo da budem razmatran kao kandidat za predsednika opštine. Naše dosadašnje angažovanje je pokazalo da opština Sjenica i njeno rukovodstvo aktuelno, na čijem sam čelu ja sada, je radilo u interesu građana svih opštine Sjenica, kako ovih u gradu, tako ovih na selu, gledajući po naciji, po etničkoj pripadnosti, mi smo zaista u prethodnom periodu pokazali i možemo se ponositi, dičiti s vrednim rezultatima kako na polju izgradnje infrastrukture, tako na polju razvijanja međunacionalnih, međuljudskih i međuekonomskih odnosa. Opština Sjenica sarađuje sa mnogim stranim institucijama i mogu da se pohvalim da mi smo u samom vrhu opština koje svojim angažovanjem dovlače najveći broj stranih donacija i stranih investicija što se tiče izgradnje infrastruktura od evropske organizacije, američke organizacije i nabrojio bi samo nekoliko projekata veoma značajnih koje smo odradili u prethodnom periodu, a to je po meni najznačajniji projekat u istoriji Sjenice, zamena cement azbestnih cevi i rekonstrukcija pumpnog postrojenja, čime smo dugoročno omogućili i uspostavili sigurno snabdevanje, vodosnabdevanje grada i prigradskih delova opštine Sjenice. Ja ću iskoristiti svoje pravo i na osnovu zakona predložiti zamenika predsjednika i članove opštinskog vijeća. Predlažem da se za zamenika predsjednika opštine Sjenice izabere Mihajlo Kaličan iz Sjenice. Članom 43 Zakona o lokalnoj samoupravi, članom 62 stav 4 Statuta opštine Sjenice i članom 24 stav 2 Poslovnika Skupštine opštine Sjenica potvrđeno je da kandidata za zamenika predsjednika opštine predlaže kandidat predsjednika opštine. U skladu sa navedenim kao kandidata predsjednika opštine predlažem lice za zamenika predsjednika opštine Sjenica. Predloženi kandidat je lice koji svojim stručnim, organizacionim i drugim sposobnostima i kvalitetom garantuje efikasan i kvalitetan rad. Ovaj obrazloženi predlog kandidata za član opštinskog veća opštine Sjenica dostavljen, to je druga, i predlažem, pročitit ću vam predlog kandidata za članove opštinskog vijeća opštine Sjenica: Asim Hođić, student; Nasir Dačić, prosvetni radnik; Minela Kalendar, sanitarni inženjer kao član u stalnom radu; Sedat Hebibović, doktor medicine; Faruk Mović kao član u stalnom radu; Reša Tahirović, Sanida Skalinić, profesor engleskog jezika; Novak Dumić, diplomirani pravnik; Mladen Rakonje, sportski radnik kao član na stalnom radu; Vojo Trmčić, diplomirani inženjer elektrotehnike; i Dragić Petrović, diplomirani geometar. Konstatujem da je glasanju pristupilo 20 odbornika,
da je svih 20 odbornika glasalo za izbor predloženog sastava, da je 19 neupotrebljenih glasačkih listića. Shodno tome, konstatujem da je za predsednik opštine Sjenice izabran gospodin Hadžu Mujović. Da je za zamjenika predsednika opštine izabran gospodin Mihajlo Kaličanić. Te da su za članove opštinskog vijeća izabrani Asim Hodžić, Naser Dacić, Minela Kalender, Sead Habibović, Faruk Muhović, Rešat Tahirović, Sanida Skalonjić, Novak Dumić, Mladen Rakonjac, Vojo Trmčić i Dragić Petrović. Zadovoljstvo mi je da čestitam prvi novoizabranim predstavnicima izvršnih organa opštine Sjenica i ja sam uvjeren da će svi oni zajedno sa svima nama raditi na dobrobit našeg grada i svih građana opštine Sjenica. Predsednik opštine, gospodin Hadžu Mujović, ima priliku da vam se obrati. Mića. Dragi građani, poštovani odbornici, poštovani predsjedniče, veliko zadovoljstvo zaista mi je danas što sam u ovakvom velikom broju većinom glasova izabran, ja i rukovodstvo opštine Sjenica novo, koje će raditi sigurno i buditi u interesu svih građana, bez obzira na njihovu političku opredeljenost, bez obzira na naciju, veru i sve ono što čini Sjenicu, onako prepoznatljivom, pozitivnom smislu istaći ćemo, radit ćemo mnogo više nego što smo do sada radili. Kvalitet koji sad ima opštinsko rukovodstvo, evo daću vam tajnu, bit će imenovana tri pomoćnika predsjednika opštine, gospodin Radoslav Rakonjac, čovjek sa dugogodišnjim iskustvom u radu lokalne samouprave, gospodin dr. Stevica Tripković, direktor Doma zdravlja u Sjenici i gospodin Mustafa Baltić, arheolog, dosadašnji predsjednik Skupštine opštine Sjenica. Moram da iskažem žaljenje što su odbornici opozicije napustili zasedanje. Mi smo u prethodnom periodu imali intenzivne pregovore sa svim političkim opcijama. Međutim, jednu realnost moramo uvažavati i činjenicu da je SDA osvojila preko 56 bošnjačkih glasova, a SPS preko 65 glasova srpske populacije na teritoriju opštine Sjenice, što nam samim tim daje potpuni legitimitet i legalitet u odlučivanju i vladanju opštinom Sjenica. Naša većina neće biti iskorišćena da se radi onako kako ne treba. Jednostavno, ja vam obećavam s ovog mesta da ćemo raditi u interesu svih građana opštine Sjenica, da svake godine i svaka tri meseca ćemo polagati ovom domu račune i ono sve što smo radili dobro, bit ćemo spremni da saslušamo sve dobronamerne kritike, bit ćemo spremni da kad nešto loše radimo, da podnesemo stoički i ako budemo loše radili, ne budemo dostojni ove funkcije, jednostavno prvi ja ću podneti ostavku i tražit ćemo novog boljeg predsjednika koji može da predstavlja u pravom svetlu sve građane opštine Sjenica. Također važi za sve i zamjenika i pomoćnike i važi za članove opštinskog vijeća. Svi oni koji ne budu radili, koji ne budu davali rezultate, takav je dogovor vladajuće koalicije, jednostavno bit će smenjeni, neće biti nesmenjivih. Naš je cilj jednostavna i efikasna lokalna samouprava, koja će svakom građanu opštine Sjenice biti na usluzi i koja će, gde će svaki građanin opštine Sjenice moći da ostvari svoje zakonom zagarantovana prava. Ovaj dom će biti dom gde će se uvažavati razlika u mišljenju, dom tolerancije i dom
zaista gde ćemo želiti da svoje mišljenje ukrstimo i da najbolje rešenje nalazimo i da ta najbolja rešenja sprovodimo u delu. Naš cilj je stabilna, ekonomski razvijena opština Sjenica. S obzirom da sam izabran za predsednika danas, mi smo razradili nekoliko tema. Naš cilj je glavni ulaganje u turizam, u poljoprivredu i razvoj i otvaranje novih radnih mesta. To je prevashodno ono čime će se sledeća ova lokalna samouprava baviti u naredne 4 godine. Također smo mi otvoreni za sve druge političke opcije da razgovaramo, da se dogovaramo i eventualno i uključimo u vlast. Ništa nije zacementirano, niko ovde od nas ne pati za funkcije. Spremni smo, ako se pojave kvalitetni kadrovi koji mogu da daju garant dobrom razvoju lokalne samouprave, da i uključimo. Međutim, ovo sve pokazuje da jednostavno ljudi koji su iz pojedinih političkih opcija izabrani, birani, nisu ovde da rade u interesu građana opštine Sjenica. Jednostavno, danas i sami vidite, mediji su zabeležili jednu divnu civilizacijsku atmosferu i žao mi je što nisu oni do kraja ostali ovde, obzirom da su najavili da će raditi, biti konstruktivna opozicija ili pozicija, kako bude trebalo. Mi se u prethodnom periodu, moram i to reći za javnost, zna, nismo bavili špekulacijama, raznim trgovinama, glasinama, jednostavno smo radili i nismo se obazirali. Narod opštine Sjenica, glasači opštine Sjenica su rekli vama SDA 15, vama SPS 5, evo dajemo vam poverenje i mi smo to poverenje, nadam se, u prethodnom periodu opravdali, a u narednom periodu sigurno ćemo i više opravdati i ostvariti sigurno bolje rezultate nego što je do sada bilo. Mojim saradnicima, gospodinu Kaličanu, gospodinu Rakoncu, Stevici, Mustafi, članovima opštinskog vijeća, gospodine predsjedniče, želim nam pun uspeh u radu svima nama i želimo da ovi građani koji su nas glasali ovde prisutni budu sretni i ponosni na nas u narednom periodu. Hvala vam. Poštovani odbornici, poštovani prisutni građani, poštovani mediji koji ste danas prisutni ovde da pratite naš rad, ja se zahvaljujem odbornicima koji su mi dali poverenje da ja budem zamenik predsednika i ja ću se truditi da to poverenje opravdam i radit ćemo za dobrobit svih građana koji žive na području ove opštine Sjenica, ne gledajući koji od stranci pripada, to smo i do sada radili, nismo mi preskakali nikoga. Žao mi je što su ovi odbornici napustili da ne budu do kraja, a evo ja obećavam, to je rekao i predsednik, da ćemo raditi za sve građane koji žive na području opštine Sjenica. Hvala vam lepo. Poštovani predsedniče, poštovani odbornici i odbornice, želim da čestitam novo izabranom, odnosno staro ili novo izabranom predsedniku, gospodinu Hazmu Mujeviću i gospodinu Mići. Želim da nastave želim da im saradnja bude kao što je do sad bila. Ja sam izašao samo da čestitam i da javno pred svima vama ovde podnesem ostavku na čelu SDA. Na mesto odbornika SDA Sandžaka liste dr. Sulejman Ugljanin. Iz meni lično poznatih razloga. Šta je, nespojivost funkcija? Pa, dobro, ne bih ja sad to javno... Pa dobro, nespojivost funkcija, iz prostog razloga sukob interesa i eto, to je to. Ja se takođe pridružujem čestitkama i s obzirom na predlog predsednika opštine takođe podnosim ostavku na mesto odbornika u sazivovom Skupštine opštine Sjenica. Budućem odborniku koji dođe želim uspešan rad, a ja sa mesta onoliko koliko bude u moći daću nesebičnu pomoć da ova naša opština ide zajedno ovako ko se divimo naprijed. Hvala. Poštovani odbornici, poštovani građani, takođe pošto me gospodin predsednik predložio za pomoćnika njegovog, čestitam svima na izboru na današnjoj sednici Skupštine opštine. I takođe, u skladu sa zakonskim propisima, podnesem ostavku na mesto odbornika Socijalističke partije Sjenice. Drage dame i gospodo, odbornici i prisutni građani, selam vas i pozdravljam. Želim da vam se zahvalim na dosadašnjem radu, želim da se zahvalim na ovome što ste izabrali novo rukovodstvo, želim da čestitam novom rukovodstvu. Kao što ste čuli, dakle, na osnovu prijedloga kojeg ste čuli od novoizabranog, starog i novog predsjednika Sjenice, podnosim ostavku na
odborničko mjesto u ime Stranke demokratske akcije Sandžaka. Ja se još jednom svima vama zahvaljujem. Zahvaljujem se posebno odbornicima koji su izdržali da do kraja dovedemo rad ove konstitutivne sjednice Skupštine opštine Sjenica. Pozivam vas sve, posebno odbornike, svakako i odbornike iz odborničkih grupa koji trenutno nisu prisutni, na konstruktivan rad, na rad u interesu građana, za boljitak našeg grada, za boljitak naše opštine. Zamolio bih vas sve vas da u narednom periodu se uzdržavamo od govora mržnje i da gajimo duh tolerancije. Naša sredina je poznata kao sredina koja obiluje raznolikostima i da je to naša prednost i vrijednost i pozivam da i u narednom periodu čuvamo te naše vrijednosti. Hvala vam još jednom i srećno bilo svima.